Tokom ljeta mnogo je toga urađeno na remontu grejnog postrojenja. Osim rekonstrukcije dimnjaka, urađena je popravka pumpi i crpnih stanica te popravka kotlova, kaže direktor gradske toplane. Na kotlovima radi se zamjena velikog ohladnog snopa, seta dimnih cijevi malog ohladnog snopa. Također na drugom kotlu također se radi zamjena velikog ohladnog snopa i seta dimnih cijevi, dok mali ohladni snop, odnosno mali ekran, smo zamijenili u prošlogodišnjem remontu. Mi trenutno imamo obećanja od izvođača radova da će jedan kotao biti spreman za grijanu sezonu i da će grijanje, kao što smo planirali 15. oktobra, profunkcionisati sasvim normalno, onako kako smo i svake godine kretali sa grijanom sezonom. Krasavac je rekao da za početak sezone grijanja ima dovoljno uglja, da na godišnjem nivou toplana potroši oko 4.500 tona uglja u zavisnosti od sezone. Međutim, da bi toplana mogla nesmetano da izmiruje svoje obaveze prema dobavljačima, ali da bi obezbijedila kvalitetno grijanje, neophodno je da potrošači izmiruju svoje obaveze. Korisnici duguju toplani 185.000 maraka. Moram priznati da je u odnosu na prošlu grijanu sezonu taj dug manji. Ali za nas je i dalje veliki, pošto ne možemo ni mi da servisiramo naše obaveze prema našim dobavljačima, i to nam predstavlja problem. Pa bi ovim putem zamolio sve naše korisnike koji nisu izmirili svoje obaveze da to učine što prije, kako bi mi mogli izmiriti obaveze prema našim dobavljačima. U protivnom ćemo naša potraživanja morati, nažalost, da naplaćujemo sudskim putem, čime stvaramo nepotrebne troškove našim korisnicima. Bijeljinska toplana cijenu nije mijenjala godinama, te ona i ove godine iznosi 2,75 maraka sa PDV-om za fizička lica, a 5,88 maraka sa PDV-om za pravna lica. Obračun u toplani vrši se na 6 mjeseci, ali korisnicima koji to žele daje se mogućnost da grijanje plaćaju na 12-mjesečnih rata.